Odbornici lokalnog parlamenta su usvojili vaš plan i program poslovanja za 2013. godinu. Šta on konkretno donosi? Naši program poslovanja za 2013. godinu obuhvaćeni su svi osnovni bitni elementi u našem radu. Mi imamo kao preduzeće jednu vrlo stabilnu strukturu potrošnje, gde na godišnjem nivou planiramo da isporučimo nekde oko 25 miliona kubnih metara gasa, da snabdemo nekde oko 8.500 tih naših potrošača i ne očekujemo neke posebne probleme na tom delu. Na investicijnom delu, ono što je bitno, predvideli smo da ćemo izaći u susret svim potencijalnim investitorima, odnosno da ćemo izgraditi priključke i mere regulacione cevi za sve one potrošače koji u tom vremenskom periodu, odnosno u ovoj godini, budu želeli i imali potrebe za našim, da kažem, gasom. Imamo već konkretnih najava, primjera radi, predviđena je jedna ozbiljna suša za poljoprivredne proizvode na relaciji Bikovačkog puta, odmah iza Brasta, koja će ići prva kao investicioni zahvat i najvjerojatnije do kraja juna će biti i realizovana. Imamo nameru da u ovoj godini nastavimo našu akciju priključenja potrošača pod povoljnim uslovima. To znači da uplatu 200 eura za priključak, praktično može se ostvariti priključak, a razlika do pune cene se plaća na dve rate, odnosno za 600 eura dajemo praktično priključe za individualne potrošače, odnosno stambene kuće. Ono što je izvesno na današnji dan da počinje da deluje na naš rad regulativa, zakonska regulativa koja je usvojena u zakonu o energetici i otvara se tržište gasa. Mi smo imali situaciju do sada da je Subotička toplana bila potrošač Srbija gasa, a od februara meseca ove godine oni prelaze u naše potrošače i dobijemo jednog vrlo ozbiljnog potrošača sa velikim količinom, to je dodati 13 miliona kubnih metara gasa. Rezultat takvog predstavljavanja je praktično zakonska regulativa koja je velike potrošače koji su vezani na direktni sistem na visokom pritisku uputila na tržište da nabavljaju količine gasa na tržište. Ono što je bitno za sve naše potrošače je da svi naši potrošači izuzev kategorije domaćinstva već ove godine mi moramo izbilansirati količine gasa i raspisati tendere za narednu godinu, jer količine gasa koje su neophodne za snabdevanje svih tih naših potrošača u narednoj godini, osim domaćinstva, se praktično moraju kupovati na tržištu. Po kojim cenama to će tržište odrediti. To bitno menja položaj naših preduzeća i sigurno je da te novine će imati u svom uhodavanju imati određene probleme, no nadamo se da će se te problemi savladati i da će se sistem uspostaviti. Kao što se i uspostavilo način formiranja i regulacija cena za gas i za električnu energiju putem Republičke agencije za energetiku. Što se tiče poslovanja, mi smo relativno uspešno preduzeće sa svim našim parametrima koje iskazujemo i koji su krajnje, da kažem, povoljni za našu delatnost. Prvo, moja konstatacija je ta da smo izuzetno konkurenti što se tiče cene energije na tržištu Subotice. To znači da smo konkurentniji od svih vidova energije, osim od toplotnih pumpi i eventualno nekih nekvalitetnih lignita i uglja, lignita ili drva, čija korištenje za energetsko snabdevanje iziskuje još dodatne radi, dodatne probleme stvara. Znači, od kvalitetnih vidova energije mi smo najkonkurentniji i to predstavlja i problem za neke, da kažem, naše konkurente na ovom tržištu. Pokušavamo da našu akciju koju smo počeli prošle godine, da sve one škole i obdaništa koji su trenutno koriste, primjer radi lož ulje ili neki takav skup energent, da što prije prijeđu na korištenje gasa, gde se mogu ostvariti uštede i preko 50% u troškovima u godini priključenja. To je značajno. I uspeli smo već da realizujemo prve potrošače iz te kategorije, primjer škola u Aleksandrovu ili obdanište Aleksandrovu, prelaskom na korištenje gasa, uštede će biti vrlo, vrlo značajne. Ta akcija će se nastaviti i naša konkurentnost će sigurno dolaziti do izražaja. Naši kapaciteti su razvijeni. Mi smo razvukli razvodnu mrežu i možemo da obezbedimo
u celom gradu potrebne količine energije i u nekom razumnom roku, tako da izlazimo u susret svim potencijalnim našim potrošačima ili čak investitorima koji će se javljati na području Subotice. Pozitivno je poslovanje i mi smo jedno od retkih preduzeća od tih javnih koji od svog osnivanja nismo imali gubitak. Znači uvek smo bili pozitivni. Kada ste pomenuli tu uspešnost, tu da je dopunimo sa podatkom da ste nedavno dobili i nagradu kao uspešno javno-komunalno preduzeće. Možete li reći par reći o tome? Bili smo iznenađeni kada smo dobili poziv da prisustvujemo uručenju nagrade kapetan Miša Nastasijević u Kanjiži, gde je bio dodela nagrada za ovaj Severno-Bački okrug, gde smo mi bili izabrani kao najuspešnije javno-komunalno preduzeće u tom Severno-Bačkom okrugu. Tu nagradu u tom momentu su delili Fakultet tehničke nauke u komisiji za odabir najpogodnijih preduzeća za dodelu te nagrade, gde je bila Fakultet tehničke nauke i vrlo značajne ličnosti. Spomenuo bih samo Peru Zupca kao književnika i profesore sa tehničkog fakulteta. Rezultat tog izbora je to da su oni pregledom ostvarnih rezultata, kako ekonomski, tako i tehnički, u nekom vremenskom periodu konstatovali da mi ispunjamo te uslove. To je samo jedna mala karakteristika, na primjer, mi smo u tim pregledavanjem tih tehničkih podataka konstatovano od strane Republičke agencije za energetiku kao najbolja distribucija. Drugim rečima, nemamo tehničkih gubitaka u sistemu, iako, na primjer, metodologija priznaje 2% gubitaka, gde su ti tehnički gubici u nekim distribucijama u Vojvodini red veličina od 6-8%, kod nas su nula. Znači, to su elementi koje nas kandiduju za jedno takvo priznanje i tehnički, da kažem, ekonomski rezultati koje ostvarujemo u ovom našem okruženju. No, tu bih napomenuo nešto da po ceni gasa mi nismo ništa skuplji nego, da kažem, ostali. Dobro, cena gasa u Subotici je ista kao i cena gasa u Novom Sadu ili Zrenjanin. To su ovako ozbiljnije mesta sa veliki broj potrošača kao što smo i mi. Međutim, one su vrlo realne. I zaočekivati je da će u narednom periodu uz maksimalan trud da se pokuša da se zadrži taj status najboljeg distributera u Srbiji i najkonkurentnijeg distributera gasa, da kažem, na ovim prostorima. Cena gasa je povećena. Kako teče naplata i kako će izgledati socijalne karte kada je gas u pitanju? Krenula je se zakonska regulativa za korekciju cena gasa i ona je okončana u januaru mesecu 2013. i mi je praktično od 1. februara imamo nove cene. Moram napomenuti da mi imamo metodologiju, zakonsku metodologiju u načinu formiranja cena koju striktno provodi Republička agencija za energetiku i tu ima nekih rokova i nekih obaveza koje smo mi sve ispoštovali, tako da imamo neku korekciju cena od 9,6% za cenu gasa za naše potrošače i to od 1. februara. Konkretno cena za domaćinstva je 44,96 dinara po metru kubnom i to je tih povećanja odnosno na prethodnu cenu. Sad, šta je tu još značajno kod tih korekcija što je treba naglasiti? A to je da usled ove ekonomske situacije kakva jeste, u jednom vremenskom periodu vlada je dala preporuku da se određenim potrošačima odložno naplaćuje isporučen iskorišteni gas. Ta preporuka vlade je takav istekla i sad se vrši naplata u jednom iznosu, znači mesec za mesec se naplaćuje. To je malo nepovoljno, ali moram napomenuti da ono odložno plaćanje, to je samo bilo na gasu, ni kod jednog drugog energenta nije bilo, to je dobila izuzetna pogodnost za te naše potrošače. Međutim, to je jedan opterećujući element za naše potrošače, u zimskom periodu su računi veliki, odnosno januar, februar su hladni meseci. Nije ista potrošnja kao u martu ili aprilu ili, da ne kažem, onom letnjem periodu. Tako da, to je ipak opterećenje za budžet svakog domaćinstva
i teško je uhvatiti taj korak jer se mora platiti mesec za mesec. Tu ima jedan element koji je bitan za naše odnose sa potrošačima. Naš potrošač ipak plaća utrošenu količinu gasa naknadno, nakon dobivanja računa, do rečeno na kraju 15. narednom mesecu, nije u situaciji kao potrošač uglja ili lož ulja da mora unapred, prije početka zime, da uloži sredstva, da digne neki kredit i tako dalje. Znači, ipak je ovaj sistem naplate po isporučenoj količini gasa malo povoljniji nego ono akontaciono plaćanje za energent. No, bez obzira na te cene, očito je da svi korisnici gasa spadaju u jednu kategoriju koja je, kažem, ipak po socijalnom statusu nije ona najugroženija kategorija. I imajući u vidu da se tu nešto dešava, da se ovo poskupljenje neminovno, Vlada Republike Srbije je izašla sa jednim viđenjem na koji način da ublaži taj cenovni udar na najugroženiju kategoriju potrošača, pa se predviđa da će se usvojiti jedna metodologija za jednom uredbom o energetskom zaštićenom kupcu. To je jedna kategorija gde se predviđa jedan nivo potrošnje energije po domaćinstvu, kako električne energije, tako i, da kažem, gasa, s tim da tu kvalifikacija za tog energetski zaštićenog kupca podrazumeva da morate ispuniti određene uslove. Ti uslovi će biti definisani i tek nakon dobivanja takvog statusa ostvarit će potrošač pravo kod distributera gasa ili električne energije da dobije tu količinu koju će uredba regulisati. To je još uvek u pripremi i pravi detalji su još, da kažem, u razmatranju, ali to je otprilike ista situacija kao i sada sa socijalnom pomoći. Znači, ostvariti socijalnu pomoć i morate pružiti određene dokaze i ostvarujete u određenom vremenskom periodu. Tako je otprilike predviđa ovo nacrt, odnosno predlog ove uredbe, da će biti situacija i sa gasom i sa električnom energijom. Moja prognoza je da to može biti vrlo aktuelno za narednu grejnu sezonu, dok se ovaj predlog usvoji i dok to zaživi.